U Republici Srpskoj prošle godine karcinom pluća je potvrđen kod oko 900 osoba. Nagli gubitak tjelesne težine, bol u grudnom košu, prvi su simptomi bolesti. Otkrivanje u ranom stadijumu, kažu ljekari, daje velike šanse za potpuno izlječenje. Iskašljavanje krvi za stanku dževa bio je prvi znak da se javi ljekaru. Pretragama je utvrđeno da ima karcinom pluća. Nakon 2 godine borbe i 36 terapija, nada se pozitivnim rezultatima i izlječenju. Treći B stadijum karcinoma pluća i predloženo mi je da mogu hemoterapiju ili ove imunoterapije. Kad sam saznala da imam karcinom pluća, prošla sam kroz pakao. Najveći broj oboljelih od karcinoma pluća prema riječima ljekara su pušači, dok je na drugom mjestu genetski faktor. U velikoj mjeri procenat izlječenja zavisi od ranog otkrivanja bolesti. Osiromašen uranijum i itekako ima efekta. Koliko i u kojem procentu, vrijeme će dokazati. Ne može se samo osiromašeni uranijum kad je karcinom pluća u pitanju okriviti. Vjerovatno i naše nekološke navike utiču na to, ali je nesumnjivo da statistika pokazuje da je povećan broj oboljelih upravo na tim područjima. Za oboljele od karcinoma pluća potrebno je obezbijediti bolje uslove i značajna sredstva. Jedan je od trenutnih prioriteta udruženja oboljelih od karcinoma i rukovodstva UKC-a. Vjerujemo da ćemo u budućem periodu imati više razumijevanja, više podrške i više materijalnih sredstava kojima će se obezbijediti bolji uslovi za liječenje ovih pacijenata, savremeniji dijagnostički procesi i procedure i kao kvalitetni lijekov. Zadatak je bio da obezbijedimo dobre uslove, savremenu dijagnostiku i ono što je po nama i najbitnije, dobro obučen kadar. Republika Srpska nema registar oboljelih od karcinoma pluća, ali prema podacima Klinike za plućne bolesti UKC-a prošle godine je registrovano između 800 i 900 novooboljelih. U svijetu, ali kod nas, karcinom pluća je češći kod muške populacije.